Rukometaši Bora Cemtela izgubili su od holandske ekipe OCI Lions u prvoj utakmici trećeg pretkola EHF Kupa. Susret u Banjalučkom Boriku pred oko 1200 gledalaca izgubili su sa samo 2 gola razlike, iako su u pojedinim trenucima meča imali prednost od nekoliko golova. Nakon poraza u Ligi šampiona sa 29-33, Banjalučani su ovaj put poraženi sa 31-29. Trener našeg prvaka na presu nakon meča krivice za poraz pronašao Stefanu Jankoviću i Davorinu Vujoviću. Ajmo biti malo jedanput iskreni, jedanput malo otvoreni pa reći da je dosta više toga da se 3 mjeseca stalno ponavljaju iste stvari i da se 3 mjeseca gube utakmice na isti način zbog istih igrača. Ajmo jednom podvući crtu pa reći da Obradović, Trivunđa, Mikić, Ratko Nikolić koji su veliki profesionalci izgaraju na terenu da ih svojih 200% stalno vuku ekipu, nose ekipu. A dokle tako, gdje su ovi drugi? Ne možete ti dobiti utakmice kad imate ovako limitiranog Jankovića na srednjem vanjskom koji kad počne utakmicu ne zna di mu je glava, di mu je, ja ne znam, mislim, ajmo biti realni. Ajmo biti realni da smo imali 2 razlike, igrača manje, 2 igrača manje, 1 sekundu do povratka naših igrača. Janković šutira, on uopće ne zna, imamo 2 igrača manje, da je 1 sekunda do povratka naših igrača, to srednji vanjski mora znati. Imamo Vujovića koji se odmara u obrani, to su 2 igrača koji ne znaju napraviti onaj klik kad im je teško da podignu i da onda odigraju najbolje što možu, nego kad im je teško onda se predaju pa gube u obrani njih dvojica i to se stalno ponavlja. Holanđani su meč odigrali na visokom nivou, kako u odbrani, tako i u napadu. Njihova igra bila je mnogo brža od Borčeve i postizali su lake golove iz kontri i polukontri. Najefikasniji u redovima crveno-plavih bili su Davorin Vujović sa 7, te Mirko Mikić i Ratko Nikolić sa po 5 golova. Kod Holanđana Stajns je postigao 7 pogodaka. Of course we are satisfied because we are one today. Naravno da smo zadovoljni zato što smo pobijedili danas. Odigrali smo jedan veoma dobar meč, pogotovo u odbrani, ali smo ipak promašili dosta lakih golova, pa sa te strane nisam zadovoljna. Ali naravno zadovoljna sam sa 2 gola prednosti pred revanš za 7 dana, gdje ćemo se sa borcem ponovo boriti novih 60 minuta. Lionsi su tokom skoro cijelog meča vodili. Tek u drugom poluvremenu borac uspjeva da se vrati u igru i postiže 2 gola prednosti nad holandskim šampionom. Tada se činilo da je to taj traženi preokret. Ali ubrzo nakon toga trener gostiju traži time-out, nakon kojeg pravi preokret i prednost koju čuva i do kraja meča. Revanš susret igraće se 28. novembra u holandskom Sittardu. Bolja ekipa iz 2 meča izborit će plasman u grupnu fazu EHF Kupa, drugog po kvalitetu evropskog klubskog takmičenja. Vujović, ali ponovo nema pogotka.